Ti snimaj, snimaš i gledaš. I to je to. Ovo gore ti je Zoom, ali nemaš baš kaj Zoom. Neću zavati. Isto ne isto. A Zoom ti je ovo kaj ti je na prvi ruku. Ovo? Da, probaj malo, približi prema desno, prema desno pomakni. E, vidiš. E, isto tako vrati. Sad vrati, sad to. Traj, tak, Marker je tam. Okej, me skrep mi fako da. Pomaknut ću se jedno mjesto i ti tamo, jer ne vjerujem da će tu napoljeti. Ja vam sakrame dajemo. Čiki van! Kako se ruža, ne? Ne, ne, ne. Kaj je ovak? Kaj je oba dvoje? Ajde, kraj.
Vai, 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 vai!
Uđi! Pučeš njega, loba su 3 metra. Viš da znaš baci, bilo bi dobro. Ne, ovak nekad je. Ajmo dobiti ovo!
da to ne ide. E, babli mi zalepi proti srtik skopanmo. Ja, sam ovo babli. Ne! Ne! Brže za ti! Gdje što tvare? Kako što glupo? Hopan! Hoppa!
Ne, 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 ne